Već sa usvajanjem budžeta što se u Vranju desilo na sednici Skupštine pre nekoliko dana, građani su mogli da vide kako će se trošiti novac za asfaltiranje, vodovodnu i kanalizacionu mrežu i za eksproprijacije. Tako će naredne godine za asfaltiranje ulica biti izdvojeno preko 148 miliona dinara, od čega će najveći deo otići na glavnu ulicu. Za asfaltiranje su planirane i albanske Golgote, Petra Kočića, Partizanska, Nikole Tesle i još 33 ulice. Na vodovodnu infrastrukturu iz budžeta će otići skoro 23 miliona dinara i to za Kralja Stefana Prvovenčanog, Albanske Golgote, Partizansku, Nikole Tesle, selo Neradovac sa sufinansiranjem i za još pet ulica. Za opšte projekte planirana su 26 miliona, a obuhvataju izgradnju zelene pijace u naselju Ogledna stanica, staza na Šapranačkom groblju, uređenje ulice Kneza Miloša od glavne do Partizanske. Na kanalizacionu infrastrukturu otići će 29 miliona, a reč je o istim ulicama gde se radi vodovodna mreža i o seoskim mesnim zajednicama. Pored ovoga, u okviru budžeta planirano su i 45 miliona dinara za sufinansiranje u zajedničkim ulaganjima sa Ministarstvom saobraćaja, a radi se o rekonstrukciji opštinskih, odnosno seoskih puteva. I to putevi Pavlovac-Rataj-Aleksandrovac-Zlatokop. Zatim Zlatokop, Ćukovac, Toplac, Vranjska banja. Treći je železnička stanica Ćukovac i Rata je Donje Žapsko manastir. Za eksproprijaciju su planirana kako za stara dugovanja, tako i za nove otkupe 57 miliona dinara, što najverovatnije neće biti dovoljno i zavisit će od broja projekata.